pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozači će danas pratiti promenjive vremenske prilike. Tokom dana biće uglavnom suvo, a u nižim predelima niska oblačnost zadržat će se nešto duže, dok je na višim planinama moguć sneg. Niske temperature u jutarnjim i večernjim časovima uslovljavaju pojavu poledice na koju upozoravamo vozače, a opreznija vožnja biće potrebna i zbog mogućih odrona. Saobraćaj umerenog intenziteta, nema vanrednih zastoja i prekida i na naplatnim rampama se prolazi bez zadržavanja vozila. Slede radovi na putnoj mreži prema informacijama dobijenih iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Izmenjen je saobraćaj na Zaječarskom putu između Davidovca i Straža u zoni tunela Grza, gde je u toku izgradnja bujičnih pregrada preko reke Grze i Slemenskog potoka. Produženi su radovi na popravci kolovoza na regionalnom putu Boljevci-Obrenovac, zbog kojih će saobraćaj do 31. marta biti obustavljen i preusmeren na autoput Miloš Veliki. Produženi su i radovi na izgradnji petlje Petlovo-Brdo i trajeće do 15. aprila. Obratite pažnju na privremenu saobraćajnu signalizaciju između Pojata i Kruševca, jer su u toku pripremni radovi na izgradnji novog autoputa, a zbog radova u punom profilu regionalnog puta Crkvine Tutin, saobraćaj obustavljen i preusmeren na alternativne puteve Pazarište Dojeviće, Novi Pazar i Novi Pazar Bregovi Tutin. Zbog radova koji su započeti na putu između Vrnika i Iriga na području Fruške Gore, saobraćaj se povremeno odvija neizmeničnim propuštanjem vozila. Podsećamo da je zbog radova na petlji Umčari i dalje zatvoreno uključenje na autoput iz pravca Umčara ka Nišu. Prema poslednjim informacijama Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima nema dužih zadržavanja. Stanje kolovoza u zimskim mesecima, ali i neprilagođena brzina mogu uticati da vas iznenadi proklizavanje vozila svojim prednjim delom ka spoljnoj ivici puta. Tada pomaže pomeranje noge sa papučice gasa. Međutim, ukoliko vam se desi proklizavanje zadnjeg dela vozila, u tom slučaju pokušajte da okretanjem volana u suprotnom smeru zadržite željenu putanju kretanja. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Svim vozačima želimo srećan put!